a danas ću posebno istaći vest da smo objavili javnu nabavku za uređenje osnovne škole Sveti Sava. Procena je 150 miliona dinara bez PDV-a, znači sa PDV-om će biti 1,5 miliona eura i to ostvarujemo zajedno sa Kancelarijom za javne ulaganja. Pored radova koje smo imali u osnovnoj škole 8. septembar i još će se raditi u osnovnoj škole 8. septembar, pored radova koji su bili u školi mladosti, još će se raditi u školi mladosti, nadam se da ćemo završiti izgradnju sportske sale. Pored radova koje očekujemo u gimnaziji, koje se procenjuju na nekde 1 milion eura, ovo je potpisan ugovor, objavljena javna nabavka i to su zaista veliki projekti koji se ulažu u poboljšanje obrazovanja dece na teritoriji grada. Imamo neke projekte vezano i za vrtiće, ali želeo sam pre svega da upoznam javnost da je objavljena javna nabavka za rekonstrukciju škole Sveti Sava u iznosu, kao što sam rekao, 1,5 miliona eura i nadam se da će to biti uspešno privedeno kraju. Imamo pozitivna iskustva sa kancelarijom i nadam se da ćemo imati još projekata sa njim.